U cilju suzbijanja bespravne sječe šuma i nelegalnog prometa drvetom, inspektori kantonalne uprave za inspekcijske poslove Tuzla u saradnji sa javnim preduzećem Šume Tuzlanskog kantona i pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova napravili su operativni plan djelovanja kako bi se šumokradicama stalo u kraj. No nisu samo lugari, policajci i inspektori jači kada djeluju zajedno. Udruživanja su se, čini se još prije njih, dosjetili i šumokradljivci, pa sve češće djeluju u dobro organizovanim grupama, a meta su im većinom šume na području Lukavca i Živinica. Od januara mjeseca do sada, prema našim podacima i podacima koje šumarstvo ima, ta organizovana grupa ljudi je posjekla negdje oko 270 metara kubnih drveta, što u privatnim, što u državnim šumama, čime su napravili štetu negdje blizu 50.000 maraka. Drvo koje inspekcija pronađe kod nelegalnih prodavača oduzima se, a potom deponuje, te se protiv prekršilaca podnose prekršajne prijave. Do sada je podnešeno ukupno 40 krivičnih prijava i 41 prekršajna prijava, a neke su već dobile i svoj sudski epilog, te su prekršiocima izrečene i novčane sankcije. Kazne za fizička lica su od 500 do 1500 maraka i normalna zaštitna mjera oduzimanja tog drveta je stavljena na depo koji se kasnije izvrši procjena, izvrši njegova prodaja, a sredstva se položi na račun budžeta TK. Što se tiče pravnih lica, po zakonu kazne su od 3.000 do 9.000 maraka, međutim mi nismo imali, bar u ovoj godini govorim, nismo imali pravnih lica u prekršaju. Tuzlanski kanton jedini je na području Federacije Bosne i Hercegovine koji ima svoj zakon o šumama, stvoren da spriječi devastaciju privatnih i državnih šuma. No sve to ne daje željene rezultate, te je potrebna i pomoć građana, kojima se savjetuje da prilikom kupovine drveta za ogrjev obrate pažnju na šumarski čekić kojim je označena svaka legalno odsječena stabljika.